إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعده، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nastavljamo govoriti o čovjekovom putovanju od rođenja do konačnog odredišta u vječnom džennetu ili u vječnom džehennemu. To putovanje počinje našim rođenjem, život na ovome svijetu, a prva stanica vezana za ahiret je izlazak duše iz tijela. Zatim povratak duše u tijelo ponovo. Zatim kaburski stisak, a onda kaburskoj iskušenje, to jest ispit od strane dva meleka. Zatim život u berzahu, džennetska bašća ili džehennemska dolina. Zatim prvo puhanje u rog, smak svijeta, nakon njega drugo puhanje u rog, proživljenje, nakon toga skup i okupljanje na ovoj zemlji, a onda šefaat našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da počne presuda stvorenjima. I onda počinje centralni dio sudnjeg dana, a to je obračun. I taj obračun se sastoji iz tri dijela: podjela listova, knjiga u kojima su zapisana naša djela, zatim ispitivanje, usmeni ispit direktno kod Allaha dželešanuhu, da se vidi pozadina tih djela, i treće, vaganje tih djela. I mi smo u ovim našim hutbama došli do ovog trećeg dijela obračuna, a to je vaganje dijela. Uzvišeni Allah dželešanuhu je na više mjesta u Kur'anu ukazao na taj događaj na sudnjem danu. Wal waznu yawma idhin al-haq. Vaganje toga dana je istina. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Pa čija dobra djela prevagnu, oni su ti koji će biti spašeni i koji će dobiti ono što su željeli, to jest bit će spašeni od džehennema, a uvedeni u džennet. Omen hafet mevazino fe ulaike ledina hasiru anfusenu bima kanu bi ajatina jel limu. A oni čija loša djela prevagnu, to su oni koji su propali, uništili sami sebe jer nisu vjerovali u naše ajete. وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا
i mi ćemo pravedne vage postaviti na sudnjem danu i nikome neće nepravda biti nimalo učinjena. وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّتِنَ تَيْنَ بِهَا. Pa ako se radi i o dijelu najmanjem što možete zamisliti, mi ćemo to donijeti. وَكَفَ بِنَا حَاسِبِينَ. A dovoljno je što smo mi zapisivali ta dijela i što ćemo mi obračunavati ta dijela. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّادِيَةِ. Čija dobra djela prevagnu, on će živjeti u lagodnom životu, to jest u džennetu. Omen hafet me vazinuhu fa umuhu havi. A onaj čija loša djela prevagnu, taj je propao. Fa me ja'mel mithkale dharratin hajran jara. Ko bude uradio i najmanje dobro, vidjet će ga. Omen ja'mel mithkale dharratin šarran jara. Ko bude uradio i trun zla, vidjet će ga. To su sve ajeti koji govore o tom velikom događaju. A o čemu se tu zapravo radi? Radi se o tome da nakon što naša djela, posle zapisivanja i dijeljenja knjiga, prođu usmeni test, što znači da su bila i iskrena i ispravna, idu na vaganje da se vidi koliko to vrijedi. Koliko vrijedi to što smo mi uradili? Zašto to vaganje? Prvo zbog Allahove pravednosti. I oni koji su radili dobra djela nisu se jednako trudili na dunjavku, je li tako ili nije? Pa nije ni pravedno da dobiju iste nagrade. Kogod bude dobro djelo i jedno uradio, više od drugog, vidjet će to. Biće nagrađen za to. A drugi, važniji razlog, je što ovaj događaj, vaganje djela, bit će protkan i prožet sa jednim drugim mučnim događajem za čovjeka. A to je vraćanje prava drugim ljudima. Jer kad se djela budu vidjela, kad se bude prošlo i vidi se koliko vrijedi koje djelo, tuđa prava koja su bila sa dunjaluka, pa daj podmirite. Koga smo uvrijedili? Koga smo udavili? Kome smo nepravdu učinili? Ko će podmiriti to? S čijeg računa? Nema solidarnih računa. Svako sa svoje vage podmiruje nepravde koje je radio drugima. Svejedno da li nepravda bila riječima, da li bila djelima, da li bila u imetku. Nepravda je nepravda i mora da se podmiri. Zato je vaganje djela. I zato Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže da će tog dana kad se budu vagala djela, da je to dan gužve i rasprava. Gužve jer će svi čekat da vidi koliko čega imaju. I rasprava šta je ko kome uradio. Ko od koga treba da uzme neko djelo i šta da uradi. I zbog toga bilježi imam Ebu Davud u svom sunu da je Aisha radijallahu anha jedan dan plakala i ušao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: zašto plačeš? Kaže: Allahov poslaniče, sjetila sam se sudnjeg dana džehennema. I onda ga pita: da li vi, to jest poslanici, toga dana će se sjećati svojih ljudi? Bila, hoćeš li se sjetiti mene kao svoje žene toga dana? A onda joj je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao. Na tri mjesta
Svako će zaboraviti svakoga. Prvo mjesto, listova. Kad se budu davali, naime, iz ajeta i hadisa se može razumjeti da će listovi svi odjednom poletjeti. I letit će listovi i neće se vidjeti, prepriče cijeli horizont. I svaka će knjiga naći svoga radnika, koje čija je knjiga. I dok čovjek bude čekao i gledao u šta će, u koju ruku će pasti, neće niko nikom napasti. Drugo, kad se bude vagala djela, nikom neće na um biti niko drugi. I treće, kad bude trebalo preko mosta, preko džehennema, preko svira čuprije, niko nikom neće biti na pameti i će ko misliti na bilo koga. U tom kontekstu je i hadis koji bilježi imam Tirmizi u svom sunenu. A šejh Albani kaže da je vjerodostojan, da je Enes ibn Malik, poslanikov sluga, radijallahu anhu, pitao jednom Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, hoćeš li Allahov poslaniče ti se zauzimati za mene? Biva traži od njega šefat. Kaže, hoću. A onda Enesu naupadne i kaže Allahov poslaniče, a šta ako te ne mognem naći? Užas, ljudi, gdje ćeš naći poslanika sa ovom obavizom? Kaže mu poslanika, ovo je važna informacija i nama. Naći ćeš me na tri mjesta. Traži me kod mosta, to jest kod sira čuprije. Ako me ne nađeš tu, traži me kod vage. Jer će poslanik sallallahu alejhi ve selleme na ta tri mjesta, da njegov umet prelazi što brže, bit će kod mosta i zauzimat se za ljude koji imaju probleme i grijehe. Kod vage, kad bude trebalo prevagnut, zauzimat će se za svoj umet i zato ga tu treba tražiti. A ako me ne nađeš ni tu, onda sam na svom haudu, na svom bazenu, to je dženecka voda koja izlazi i koja će biti na prostranstvima sudnjega dana. Na tim mjestima će biti Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Šta se to vaga na sudnjem danu? Šta će se vagati? Tri stvari. Prvo, djela. Sve i malo i veliko, riječi i postupci, a u najteža djela spada zikr i ahlak. Lijepo ponašanje. To su dva najteža djela koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, naravno nakon farzova. Farzovi se podrazumijevaju, to da znate u svim vjerskim tekstovima, gdje se recimo pohvaljuje i obećava velika nagrada za ahlak, obećava se velika nagrada za zikr. To se podrazumijeva da ta osoba ima farzove kao što su namaz, zekat, post, hač, dobročinstvo prema roditeljima, pravednost. To se podrazumijevaju te stvari. Nego ovo se u ovim tekstovima se podstiče na ta dobra djela. Drugo, vagat će se i listovi. Zabilježili su autori sunena, među njima imam Tirmizi, poznati hadis koji je poznat kao kartica. Jedna kartica. Kaže naime poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će biti od ovog umeta našeg izabran jedan čovjek. I pred svim ljudima bit će mu vagana djela. I bit će doneseno 99 velikih listova, ogromnih koliko pogled može da dokuči. Sve loša djela. A onda će čovjek biti pitan, jesu li ti moji plemeniti pisari nešto nažal učinili, jesu nepravedno šta zapisali? Nisu, gospodar. Imaš li opravdanje za ovo? Nemam, gospodar.
A onda će biti pitan imaš li kakvo dobro djelo. A od straha će čovjek zaboraviti i reći ne imam gospodara. Kaže imaš. Neće ti biti nepravda danas učinjena. I čovjeku će biti donesena jedna kartica na kojoj će pisati ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kelime i šehadet. I bit će stavljeno, čovjek će reći gospodaru šta je ta kartica u odnosu na ove velike listove. Pa će biti stavljena kartica na drugu stranu vage i listovi će se raspršati. Ne samo da će biti prevagnuti, nego će se razletjeti. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne može se sa Allahovim imenom ništa porediti. Na osnovu ovog hadisa neki učenjaci kažu zikr je jedno od najtežih dijela na sudnjem danu koji čovjek može pripremiti. Treće, vagat će se i sam čovjek. Hadisi Buharije i Muslima jasno spominju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao kada su se jednom prilikom smijali Abdullahu ibn Mas'udu zato što je bio mršav, tanak. Pa je onda poslanik kazao ove dvije, to jest njegove noge su na vagi sudnjeg dana teže od brda Uhud. I drugi brojni hadisi koji ukazuju da će se sve to vagati i tu će se vidjeti mudrost vaganja i svega toga. Nakon tog vaganja dala će se prava svima kojima je čovjek ostao dužan ili koje je oštetio ili koje je naudio, a to je u stvari sljedeći mučan događaj za ljude, pogotovo koji su bili nepravedni prema drugim ljudima, pa čak i prema životinjama, ali o tome inshallah u sljedećoj hutbi. Kulhu qawli hadha wa astaghfiruhu li wa lakum.